Gosti emisije: Kemal Kozarić, guverner Centralne banke Bosne i Hercegovine; Mustafa Mujezinović, novoimenovani premijer Federacije Bosne i Hercegovine; Vjekoslav Bevanda, ministar financija Federacije Bosne i Hercegovine; Fikret Čaušević, profesor Ekonomskog fakulteta u Sarajevu. Gost mjeseca: Nerin Dizdar. Dobro večer. Da li kreditni aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom rješava sve naše probleme? O uzrocima krize, te što je najvažnije mogućim rješenjima, govorimo u večerašnjoj emisiji. Tokom razgovora na marginama sastanka delegacije Bosne i Hercegovine sa zvaničnicima Međunarodnog monetarnog fonda i Svjetske banke, održanog u ponedjeljak u Beču, postalo je kristalno jasno da MMF za sad neće odobriti 1,2 milijarde eura namijenjenih Bosni i Hercegovini stand-by aranžmanom. Ovaj zajam našoj zemlji je trebao pomoći da prebrodi financijsku krizu, a federaciju spasiti od sve izvjesnijeg bankrota. Kad mi sebe prilagodimo, MMF je spreman da nastavi s nama razgovore, ali vrijeme nam nije saveznik i mislim da moramo biti svjesni šta znači stand-by aranžman, koje se to koristi, i mislim da ovaj scenarij koji je organiziran ne ide u prilog Bosne i Hercegovine. Saglasnost Međunarodnog monetarnog fonda, koja je trebala omogućiti isplatu prve od planirane tri tranše stand-by aranžmana, o kojem je BiH sa MMF-om pregovarala u maju, je izostala jer federacija nije ispunila svoje obaveze precizirane u pismu namjere upućenom ranije u sjedište MMF-a u Washingtonu. Naime, prema u pismu skiciranom sporazumu, federacija je morala smanjiti troškove za oko 207 miliona eura, dok su Republika Srpska i Brčko distrikt svoje budžete trebali reducirati za 73, odnosno 5 miliona eura. Nakon prošlosedmičnih protesta ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca, federalna vlada je obećala da, navodno suprotno prvobitnom sporazumu, neće smanjivati iznos naknada ovoj populaciji. Međutim, po povratku iz Beča, BH zvaničnici su izjavili kako ova izmjena nije prihvatljiva za MMF, premda predstavnici boračke populacije tvrde da im je tokom protesta rečeno da MMF ne insistira da ušteda budžeta bude baš na njihovim naknadama. Uprkos obećanju, Kostas Hristou, šef misije MMF-a za BiH, nije želio govoriti za našu televiziju. Bilo bi zanimljivo čuti šta je MMF zapravo tražio od federalne vlade, te da li je aranžman uslovljen umanjenjem boračkih naknada i invalidnina. Mi smo se preuzeli, obavezali pismom namjera da ćemo provesti mjere koje stoje u pismu. Jedna od tih mjera je, znači, smanjenja rashoda u ovoj, ajde, uvjetno mi kažemo, veteranskoj populaciji od 10%, jer je ukupan izdaci tamo 330 miliona maraka, nije to sad da se kaže jednostavno da li se može negdje drugdje uštedjeti, smanjiti, a njima povećati, nego jasno je stavljeno upravo ta populacija, jer je jasno definirano da je taj sektor neusklađen. Ako aranžman sa MMF-om propadne, upozoravaju Svjetskoj banci, propašće i planirana podrška ove institucije, odnosno Evropske komisije. Riječ je o većem iznosu koji bi bio isplaćen tokom 3 godine, i to bi moglo biti do 130 miliona dolara za 2009. godinu, od čega je polovina pod vrlo povoljnim uvjetima bez kamata. Ali u Svjetskoj banci su kategorični. BiH će budžetsku podršku dobiti samo kao zamjenu za provedene reforme. Sudeći po analizi Svjetske banke, najurgentnija je reforma socijalnih izdvajanja, na koja se troši čak 4% od ukupnog bruto društvenog proizvoda, što je duplo više od prosjeka u zemljama regiona. Međutim, manje od 30% najugroženijeg stanovništva dobije ove naknade, dok se ostatak, kažu u Svjetskoj banci, zloupotrebi ili potroši na neefikasan sistem. Analiza Svjetske banke pokazuje to da čak 27% naknada koje se izdvajaju za boračku populaciju odlazi u ruke najbogatijih ljudi u zemlji, dok oni najsiromašniji dobiju manje od 15%. Mi se ne fokusiramo na smanjivanje ili rezanje boračkih naknada, nego gledamo i ovaj sveukupni iznos koji je 4% od GDP-a i pitamo zemlju šta ćete uraditi da puno veći procenat tog novca dopre do najsiromašnijih i najugroženijih slojeva društva, a da ne ide onima koji voze Mercedese.
rather than the Mercedes drivers. U državnom ministarstvu financija ipak vjeruju da sve nije izgubljeno, te da postoji mogućnost da će federacija do kraja naredne sedmice ispuniti preostali uvjet iz pisma namjere, kako bi odbor direktora MMF-a mogao zasjedati polovinom jula i odobriti prvu tranšu standby aranžmana. No izvjesno je da do kraja naredne sedmice vlada neće imati vremena ispraviti sve nepravilnosti u socijalnom sektoru, zbog čega će opet najviše ispaštati oni u čije ruke dođe manje od 15% iz budžeta izdvojenih naknada. Gospodine Mojezinoviću, danas ste sjeli na vruću premijersku stolicu, već sutra najavljeni prvi štrajkovi. Šta ćete preduzeti? Pa, prije svega pozdrav gostima u studiju i dragim gledaocima. Da kažem da mi je velika želja da nešto napravimo. Zato sam i se i preuzeo ove dužnosti u koju ulazim, da tako kažem, čista srca i bez ikakvih zlih namjera. Samo sa dobrim namjerama da napravimo nešto dobro i da pomognemo ovim ljudima koji su do sada radili ove poslove i koji su prošli tako kako su prošli zbog okolnosti i činjenica u kojima se nalazimo. Prije svega da kažem da optimizam koji sam danas iznio pred poslanicima Parlamenta Federacije nije bez pokrića, jer smo na ovom sastanku imali dogovore u kojima smo upravo precizno dogovorili šta se dešava. Dešava se da mi smanjujemo tu stavku invalidnina za 10%, ali ne smanjujemo pojedinačna davanja invalidima i porodicama poginulih boraca i šehidskih familija. To je suština i to je ključ. Ali ima onaj drugi dio koji kaže revizija, jedinstveni spiskovi itd. Mi trebamo u narednih nekoliko dana, to nisu više ni sedmice, da uradimo i taj dio posla, pošaljemo signal Međunarodnom monetarnom fondu i da očekujemo pozitivne rezultate. Dakle, ništa nije. Ćemo razgovarati nešto malo kasnije, zato što je to proces koji da, oduzima sasvim sigurno puno vremena. Međutim, gospodine Bevanda, jeste li vi optimista? Da li bi već naredne sedmice, dakle početkom jula, standby aranžman mogao da bude odobren? Pa, pozdrav gledateljima, vama kao voditeljici i cijenim kolegama koji su tu. Dvije su stvari. Znači, treba reći sve. Dvije stvari koje nisu bile ispunjene prema Međunarodnom monetarnom fondu. Znači, prvo, nije održano Nacionalno fiskalno vijeće, što je bila prva najveća kritika, i nije utvrđen makroekonomski okvir. A to je bila obveza iz usaglašenog pisma namjere. Mi iz federacije smo insistirali na tome, međutim, neki su imali drugačiji stav i to je bila prva i glavna zamjerka delegacije MMF-a. Drugi dio je, znači, ono što sam ja sa svojim suradnicima uz prisustvo kolege Mujezinovića, kome zahvaljujem jer je bio u Beču čitav dan na tim sastancima, pokušali smo argumentirati ono što smo mi u petak uradili na vladi, znači donijeli izmjenu članka 4, i rebalansirani proračun bez ovih stavki uradili. Član 4 odnose se na ratne vojne invalide. Na evo, sve što je malo prije, da ne ponavljamo, malo prije premijer rekao. Znači, mi smo bili napravili uštede na drugim pozicijama i pokušali, ja opet kažem, pokušali argumentirati taj dio tamo. Međutim, na kraju, iscrpljujuće je to bilo i nije to bilo ovaj sastančić od 15 ili pola sata. Ja sam ostao tu noć u Beču sa svojim suradnicima i mi smo u otvorenom razgovoru pokušali, znači, uvjeriti. Međutim, nismo prošli. To je prava istina i mi smo danas taj dio priče završili. Znači, fiskalno vijeće i makroekonomski plan, to je ono što su oni očekivali.